Poštovani gledoci, na početku smo drugog poluvremena utakmice 19. kola prve Futsal lige Srbije u Novoj Pazovi između domaće istoimene ekipe i Ekonomca. Posle 20 minuta igre ubedljiva prednost Ekonomca. Rezultat je 5:0 u korist kragujevačkog tima. Nene u četvrtom, Simić u devetom, Bojović u desetom, Momčilović u 11. i Nene u 12. minutu. Bili su strelci u ovom susretu, u kome čini se i pre početka pitanje pobednika bilo poznato. Sedmoplasirana Nova Pazova tokom 20 minuta nije uspela da stvori bilo kakav problem aktualnom šampionu i lideru na tabeli. Sve spremno za početak drugog poluvremena, promena na golu Nove Pazove. Sada je među stativama Ivan Stojnić, za razliku od prvog poluvremena kada je na golu stajao kapiten Goran Penezić. Što se tiče Ekonomca, Momčilović i dalje na golu, četvorka u igri, s početka drugog poluvremena, Stepić, Kostić, Nene i De Souza. Rekao sam Stojnić na golu za Novu Pazovu, četvorka u igri, Perić, Lazić, tu je još Janković, kao i Ina Jetović. Start Kostića, zaustavlja napad domaćeg tima, Stepić, pokušao iz daljine De Souza, pored leve stative golmana Stojnića. Ostaje 5:0. Još jednom zaustavio napad Nove Pazove. Stepić. Ne. De Souza priključuje se baš kao u prvom poluvremenu u napadu golmana Nemanja Momčilović, strelac najlepšeg pogotka u dosadašnjem toku susreta. Ne. De Souza. Aut za Ekonomac. Momčilović. Nastavak akcije kragujevačkog tima. De Souza. Kostić. Želio je da upusti Stepića. Ne dozvoljava igrače Ekonomca. Tek tako udarac ka njihovom golu, pa makar to bilo iz daljine. I na Jetović. Prolazi po desnoj strani. Kostić na pravo mesto, zaštitio je nebranjenu mrežu posle lepog loba Denisa Inajetovića. Ostaje 5:0 vođstvo Ekonomca. De Souza. Ne. Kostić. Ne. Kratka je to lopta bila prema De Souzi. Ipak bez ozbiljnog ugrožavanja gola Ekonomca i posle ove situacije. Ne. Ina Jetović još jednom, odbrana Momčilovića. De Souza ispred svog gola, pokupio je loptu, odmah je prosledio na polovinu domaćina. Perić. Stepić je bio brži od Lazića u borbi za ovu loptu. Ponovo Stepić. Momčilović. Ne. Stepić. De Souza. Momčilović. Momčilović, ne. Kostić. Slab prijem Kostića, iskoristili su to domaći igrači, Najetović, Perić. Po levoj strani Perić, međutim tu je Nene, tu je i Momčilović. Stepić. Kostić. Odbrana golmana Stojnića. Nastavak akcije kragujevačkog tima. 17 minuta do kraja utakmice. Ne. Momčilović. Ne. Iz daljine pokušaj Momčilović, izblokiran je.
i Nejatović. Veoma neugodan po toj desnoj strani. Stepić je došao do lopte. De Souza. Stepić. Kostić. Stepić. 6-0. Ponovo je 4 minuta, nepuno 4 minuta, bilo potrebno igračima ekonomca da zatresu mrežu domaćina, baš kao u prvom poluvremenu. Stepić. Siguran u realizaciji ovog napada. Njegov osmi pogodak u sezoni, toliko su još postigli. Toliko je još postigao Simić. Nene 9, koliko i Daniel De Souza. Nene je osvojio loptu. Intervencija Stojnića, korner za igrača ekonomca. De Souza. Aleksić. Momčilović. Žele da pregrane Nea. Izborio se za loptu sada Ninoslav Aleksić. De Souza. Ne. De Souza. Aleksić. Prema De Souza, intervencija Perića i Najetović. Požrtan je bio Aleksandar Stepić, izbacio loptu out. 15 minuta i 23 sekunde do kraja meča. Lazić. Ponovo Stepić, dosta dobar u defanzivi. Ali uporan je Lazić. Silovit udarac na pravom mestu, golman Momčilović. Perić. I Najetović. Bojci igrač ekonomice su pored njega. Ništa od prekršaja, bez obzira na proteste Denisa Najetovića. Aleksić. Stojković. Stepić. Stojković. Aleksić. Momčilović. Prešao je na polovinu domaćeg tima. Između dvojice igrača. Biće to ipak aut za ekonomac. Stojković. Momčilović prema De Souzi. Dobro se našao Brazilac, Stepić. Istrčao je na vreme Stojnić. Borba za loptu i Najetović. Korner za ekonomac. Iz prve Stojković, pored stative, ostaje 6-0. Perić. Kalanović. I Najetović žele da proigra Kukolja. Dvostruko strelce iz Novog Pazova u prvom sezonskom meču sa ekonomcem u Kragujevcu. Stepić. Aleksić. Stepić. Aleksić. Out za igrač u plavim dresovima. Izlazi iz igre De Souza, umesto njega Miloš Simić. Nepravilna izmena, žuti karton za Simića. Out za ekonomac. I sada lopta za ekipu Nove Pazove. Perić. Ne može da stigne u loptu. Slobodan Lazić. Prvi kada ekonomac pređe u polje domaćeg tima. Momčilović. Aleksić. Okliznuo se zapravo Aleksić u prelom trenutku, a potom pogrešio i Nejetović. Matijević, Simić, Stojković, Simić,
Aleksić. Matijević prema Simiću. Isto što je na vreme sa svog gola golman Ivan Stojnić, za svaki slučaj. Perić u organizaciji napada za Novu Pazovu, prolazi pored Simića po levoj strani. To je Matijević. Out za Ekonomac. Time out, trener Vladan Cvetanović. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Nešto manje od 13 minuta do kraja meča 19. kola prve futsal lige u Novoj Pazovi. Nova Pazova je konala trenutno 0-6. Dva pogodka Nenea, po jednom predstavu bili Simić, Bojović, Momčilović i Aleksandar Stepić, koji postigao i jedini gol u drugom poluvremenu. Iskoristio je trener Vladan Cvetanović pravo i na drugi timeout u ovom meču. Već sam nekoliko puta rekao da sad ova utakmica služi pre svega kao dobru pripremu za meč polufinala Kupa koji će Kragujevčani odigrati u četvrtak u hali Čair sa Kopernikusom. Sigurno da će za taj duel silno motivisan biti niški tim, da će pružiti znatno jači otpor i sa znatno drugačijim ambicijama će ući u taj meč nego što su to bili, nego što to bio slučaj u prethodna dva prvenstvena meča. I zbog toga trener Cvetanović želi da isproba varijante, pre svega igru sa igračem više, sa golmanom kao igračem. I takva igra u prvom povremenu dala je rezultat, videli smo čak 5 pogodaka Kragujevačkog tima u prvih 20 minuta. Nisu mogli na takav način igre da pariraju u Novoj Pazovi. Nešto veće angažovanje domaćih u nastavku meča, ali to je nedozvoljeno da se ozbiljnije ugrozi gol Ekonomca. Tek prvi faul Nove Pazove na ovoj utakmici, dakle u 28. minutu meča. Stojković. Matijević. Izašla lopta van terena. Guša. Mitrović. Evo Guše, evo prilike za domaće. Pokušao i Kukolj. I uspeo je Stojković da izbori aut za svoj tim. Ponovit će se izvođenje ovog auta. 11 minuta i 47 sekundi je do kraja utakmice. Stojković. Ne baš najbolja lopta, nije uspeo da je prihvati Nikola Matijević. Aut za ekipu Nove Pazove, koji treba da izvede Petar Mitrović. Kalanović. Mitrović. Pored njega je Matijević, tu je i Simić, zaustavljen igrač domaćeg tima, koji jednostavno je to bio primoran da napravi i drugi prekršaj. Momčilović, Simić. Momčilović, ponovo Simić. Sada Bojović. Stojković. Bojović. Stojković. Momčilović, Simić. Između dvojci igrača Simić izgubio loptu. Pokušao je Guša, zaustavio ga je Vidan Bojović. Mitrović. Kalanović, Mitrović. Mora da vrati loptu do Stojnića. I na kraju Momčilović. Stojković.
Simić, Bojović, prema Stojkoviću. Lepo zamješeno, međutim samo aut za ekipu. Za ekipu ekonomca, koliko pokazuje, ipak je to aut za Novu Pazovu. Učinimo se da je pre arbitra ovog meča Slavenko Matović pokazao da lopta pripada Kragujevčanima. Sada će to biti aut za ekonomac. Stojković, Momčilović, Bojović, Stojković, Momčilović, Matijević, De Souza, Bojović, De Souza, Matijević, De Souza, Momčilović. Bojović, Stojković, odbrana golmana Stojnića, a potom iz drugog pokušaja samo spoljni deo mreže. Zaustavljanje Perića od za Novu Pazovu. Kusovac. Oduzeo loptu za trenutak Bojović. Matijević na pravom mestu. Stojković. Prema Nikoli Matijeviću, opet kod Perića, između dvojice igrača sada ekonomca. Janković. Ne dolazi do lopta do Kustosa isprve, ali uspeo se izbori za nju. Još jednom Janković. Ne može da prođe pored Matijevića i na kraju golman Momčilović. De Souza. Izašao iz igre Stojković, umesto njega Nene. Matijević. Nepravilno izveden aut. Malo je bilo to istina za volju i prostora za Matijevića. Lopta za Novu Pazovu. Perić. Uspeo je da izbori aut. Bojović. 7 prema 0. Drugi gol vidi na Bojovića. Pogodak za ekonomac Bojović. Bojović baš kao i Nene dvostruki strelac na ovom meču. Brzo su svojili lopti igrača ekonomca. Ramić. De Souza. Momčilović. Pored gola. Još jedan izuzetno dobar udarac Momčilovića, ali nekoliko precizan kao onaj u 11. minutu. De Souza, dobar u skoku. Ramić. Ne. Vrati loptu do Momčilovića. De Souza. Tanasković. Nema opasnosti po golu. Sve to budno pratio Momčilović. Tanasković. De Souza. Ne. Tanasković. Ne. Tanasković. Ramić. Ne. Ramić. De Souza. Tanasković, prijem. Bio je tu. Dobro se postavio Perić da ga zagradi, da ne dođe u poziciju za udarac. Ali ostaje sad loptu Tanasković. Borba na samoj liniji. Lopta za golmana Stojnića. 7 minuta 36 sekundi do kraja meča. 7 prema 0, vodstvo ekonomca. Perić. Između Nenea i Ramića.
prvi prekršaj igrača ekonomca u drugom poluvremenu. 2-1 odnos u prekršajima u drugom delu susreta. I Lazić. Evo sada i drugog prekršaja. Drugi faul ekonomac. I Najetović. Uporen je Tanasković u borbi za loptu. Tu je Ramić. Samo trenutak je zutite. Da, pa devo sada Lazića. Nisu uspeli domaći iskoriste ovu situaciju. Naletu je bio Denis Najetović. Možda i najpovoljnija prilika ostaje neiskorišćena za Novu Pazovu. I dalje 7-0 prednost ekonomca. Ne. Dobro se snašao Nene. Iz gotovo izgubljene situacije iznudio aut za svoj tim. Neoprezni je bio De Souza i Najetović. Zblokirao ga je Nene. Sada ponovo De Souza. Po ovoj strani Ramić. Ubačena lopta za Tanaskovića. Intervencija golmana Stojnića. I Najetović. Istečao je Momčilović, skratio ugao na vreme. Lazić. Aut za Novu Pazovu. 6,5 minuta do kraja meča. Perić. Još jednom je neprelazan bio golman Nemanja Momčilović. I Najetović. Poklonio loptu igračima ekonomca sada. Ramić. Pavlović. Ramić. Tanasković. Pavlović. Tanasković. Lepo kombinuju igrače ekonomca. Tanasković. Stativa. Sada i aut za Novu Pazovu. Ostaje 7-0, manje od 6 minuta do kraja. Perić. Treći prekršaj igrača ekonomca. Time out Nova Pazova. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Iskoristili su timu Nove Pazove i pravo na drugi timeout u ovom mekšu. Još jedan žuti karton zbog nepravno izvršene izmene. Ovoga puta pokazan je Danilu Kostiću. Ovako dobijeni kartoni. Pre Kostića u beležnici arbitra Matovića našao se Simić. Sada i četvrti prekršaj igrača ekonomca. 5 minuta i 37 sekundi do kraja meča. Lazić pravo u Simića. I Najetović. Start Kostića, aut za Novu Pazovu.
Lazić, Perić i Najetović. Simić je presekao tu akciju. Lazić, Kalanović, sada Goban Stojnić, što je loptu do Perića. Neprelazan u odbrani Aleksandar Pavlović. I Najetović, Lazić. Odlazi s loptu igrača Ekonomca, ali potom ne uspeo pas Ramića ka Simiću. I ipak aut na kraju za Ekonomac. Tek nešto više od 5 minuta do kraja. Pavlović. Momčilović. Pavlović. Simić. Momčilović. Ramić. Kostić. Ramić. Simić. Momčilović. Kostić. Simić. Pavlović. Simić. Kostić pred golom domaćina, je pukšen malo i sa leđa, odbranio je to Stojnić i Nejatović. Perić. Perić. Odbranio je to Momčilović. Ostaje 7-0. Simić. U duelu sa Lazićem. Treći prekršaj Nove Pazove. Treći faul Pazova. Pavlović. Kostić. Udre ovo loptu ruku. Peti faul Pavlovića. Peti prekršaj Ekonomca. 4 minuta i 4 sekunde do kraja utakmice. Napad za domaći tim, Mitrović. Ali Simić lako dobio ovaj duel sa Kukuljom. I gol, Danilo Kostić. 8-0. Pogoda za Ekonomac, Kostić. 37. minut mekša. Kostić je sada vodeći strelac u Ekonomcu sa 13 golova. Momčilović. Žele ponovo da pregleda Kostića, nije uspio tome, ali opet je došlo do Simića. Pavlović. Ubacio se Ramić po desnoj strani. Simić. Kostić. Momčilović. Kostić. Momčilović. Simić. Ramić. Simić, Kostić, Momčilović. Pokušali su domaći iz daljine, međutim neprecizno. Na šut se odlučio Guša. Kostić, Simić, Kostić, ponovo Simić, Pavlović. Ipak lopta brža od njega. Dala je dovoljno vremena i prostora golmanu Stojniću za intervenciju. Aut sa desne strane. Kostić. Simić. Momčilović. Još jedan pokušaj Momčilovića. Ostaje 8-0. Manje od 2,5 minuta do kraja utakmice. Janković. Aut za Novu Pazovu. Mitrović, Janković. Osvojio su loptu igrači Ekonomca. Kostić, Simić. Pavlović. Ramić.
korner za Ekonomac. Simić. Momčilović, dva minuta do kraja. Pavlović. Momčilović. Kostić. Ipak mu je pobjegla lopta. Guša je krenuo napred. Ne može u duelu sa Simićem da izađe na kraj. Mirno su zaustavili ovu akciju domaćina igrača Ekonomca i smirno kombinuju na svojoj polovini. Ramić, Stojković, Simić, Pavlović, Ramić, Stojković, Ramić, Momčilović, druga lopta za Stojkovića, stativa, zaobišao je golmana Stojnića, ne baš najpovoljnija pozicija za udarac, pokušaj Stojković, pogodio okvir gora, poslednji minut u toku. Igra se poslednji minut u toku. Kusovac, Guša, evo šestog prekršaja i kaznog udarca sa 10 metara za igrače Nove Pazove. Slobodan Lazić, igrač koji je nekoliko navrata pokušao udarcima iz daljine, izvršio ovaj kazni udarac, Momčilović na golu, 49 sekundi do kraja meča. Siguran je Lazić, još jedan efektan pogodak. 40. minut. 1 prema 8. De Souza, Ramić, Matijević. Ramić, Matijević, Stojković. Ramić pušta da ta lopta izađe van terena, 28 sekundi do kraja utakmice. De Souza, kako se samo oslobodio Lazića i pogodio. 1 prema 9. Pogodak za Ekonomac, De Souza. Još 20 sekundi do kraja, da vidimo da li će ovo biti konačan rezultat, to ih sadašnjih 1 prema 9. Bio ovo 109. gol Ekonomca u tekućoj sezoni. De Souza, Ramić, nije lopta ponovno došla do Brazilca, Kusovac, izgubio loptu Guša, Stojković, Ramić, odbrana Stojnića, kraj mekša, 1 prema 9, konačan rezultat, dakle očekivana pobjeda Krgujevčana u meču 19. kola. U narodnoj prvenstvenoj rundi Ekonomac je na svom terenu ugostiti ekipu Vranja, dok ekipi Nove Pazove prestoji gostovanje u Nišu i susret sa Kopernikusom. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji, ostanite dalje uz naše programe. Prijetno! We'll be right back.